Rezultati rada i delovanja gradske vlasti u prethodnom periodu predstavljeni su na svečanoj akademiji, a rukovodstvo grada potrudilo se da na prikladan način obeleži Dan grada. Veliki broj prijatelja i gostiju iz zemlje i inostranstva samo su još jedan u nizu pokazatelja da Kruševac zauzima bitno mesto na spoljnopolitičkoj mapi država iz kojih su delegacije došle. Istakla je član Saveta za informisanje Nevena Đurić i naglasila da je to bila prilika da se ostvare još bolji poslovni kontakti. Bila je to prilika da se ostvare još bolji poslovni kontakti koji će rezultirati još uspešniju saradnju u narednom periodu. Prijateljima i gostima predstavljeni su rezultati rada i delovanja gradske vlasti. Nastavljamo da stvaramo dobro poslovno okruženje privrednim partnerima i kompanijama koje su ovde sa nama. Kromberg Schubert, Lidl, Henkel, Cooper Tire, Trial korporacija, 14. oktobar, a od ove godine i Valvo Line i Nepi, kao i brojni drugi privredni subjekti koji posluju na teritoriji grada Kruševca. Kruševljane su 14. oktobra ujutru dočekali topli radijatori, navela je Đurić i podsjetila da je nakon posete predsjednika Aleksandra Vučića u okviru kampanje Budućnost Srbije, a preko Kancelarije za javno ulaganja Vlade Srbije, remontovano mašinsko postrojenje gradske toplane. Nakon posete predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića u okviru kampanje Budućnost Srbije, gde je u prvi mah opredeljeno 300 miliona, a nakon toga dodatnih 100 miliona preko Kancelarije za javno ulaganje Vlade Republike Srbije, remontovano je mašinsko postrojenje gradske toplane Kruševac, a Kruševljane su 14. oktobra ujutru dočekali topli radijatori. Do sada su remontovana dva gasna kotla koja su puštena u rad, kao i tri kotlarnice, na Barama, u Rasadniku i Pejtonu, što je u ovom momentu više nego dovoljno za 9.000 korisnika gradske toplane. Građanima Kruševca u okviru obeležavanja 75 godina od oslobođenja u Drugom svetskom ratu predat je na upotrebu Park prijateljstva, a sa ovog mesta poslata je poruka mira, ljubavi, prijateljstva i tolerancije, rečeno je na konferenciji za medije.